Crna Gora može biti spremna za članstvo u Evropskoj uniji do 2014. godine, pa će kao država pristupnica postati punopravna članica, saopštila je ministarka za evropske integracije Gordana Đurović povodom obilježavanja Dana Evrope u Budvi. U Evropskoj uniji, koja je zasnovana na poštovanju ljudskog dostojanstva, slobode, demokratije, ima mjesta za sve buduće države članice. U Evropi ima mjesta i za male države. U Evropi ima puno toga što mi možemo u Evropi da ponudimo i da pokažemo, da je ugostimo, da prepoznamo svoj ekonomski i politički interes za integracije i da u toj Evropi ostanemo i dalje Crna Gora, onakva kakva jeste, lijepa i bogata, ljudima, istorijom, baštinom i kulturom, i da zaista budemo dio toga što se zove jedinstveno evropsko ujedinjenje i konkurentniji zajedno na globalnoj sceni. Mislim da je jako dobro što po tom pitanju Crna Gora jeste jedna pozitivna priča, jeste jedan snažan glas za evropske integracije i ja ne sumnjam da i opština Budva, koja je prepoznata kao evropska opština, koja je puno uložila u svoj i u investiciju obrazovanje, a ne samo u infrastrukturu, da može reći da je sastavni dio toga procesa i da doprinosi da i vi kroz vaš parlamentarni život afirmišete onu Crnu Goru koja kuca na vrata Evropske unije. Da će opština Budva na putu pridruživanja Crne Gore Evropskoj uniji i u narodnom periodu aktivno učestvovati, potvrdio gradonačelnik Budve magistar Rajko Kuljača. Pridruživanja Crne Gore Evropskoj uniji, koji je naš državni politički prioritet, opština Budva će kao i do sada u okviru svojih nadležnosti nastojati da da svoj puni doprinos. Brojnim aktivnostima koje smo realizovali u prethodnom periodu u cilju poboljšanja kvaliteta života svojih sugrađana i usluga koje pružamo posjetiocima i turistima, opština Budva se jasno profilisala kao grad koji baštini evropske vrijednosti i brine o njima. Organizatori aktivnosti kojima se obilježava Dan Evrope u Budvi su nevladine organizacije Evropski pokret u Crnoj Gori, Lokalno vijeće Budva i Opština Budva.